Kaže Abdulaziz ibn Rawad, ovaj koga smo spominjali ranije. Kaže, dočekao sam ljude, doživio sam ljude, misli na generaciju tabina, on je učio od Nafije, a Nafija je učenik ibn Omara. Kaže, doživio sam, kaže, ljude, radili bi, kaže, dobra djela. Ali kaže, tek kad urade dobro djelo, kaže, onda bi, kaže, snašla nedaća i nevolja. Šta sad nakon dobrog djela? Kako ga očuvati? Tad su, kaže, upali u muku nakon što urade dobro djelo, da ga ne pokvare. Pa su vodili brigu o čuvanju dobrih djela, možda više nego da urade samo dobro djelo. Jer ga je ponekad lahko uraditi, ali ga je problem sačuvati. Iako ti ono ne može koristiti u potpunosti. Ali može biti nekakav zalog Allahove milosti na sudnjem danu, da na sudnjem danu uspiješ. Zato je Alija radijallahu ta'ala anhu govorio, kaže, budite u pogledu čuvanja svojih dijela koja učinite brižniji nego da učinite samo djelo. Kaže Allah, kaže u Kur'anu, innama je takabbelu Allahu minel muttaqin, kaže Allah prima samo od bogobojazni. Kada je bio Amir ibn Abdillah ibn Zubair ibn Al-Awam na smrtoj posteli, zaplakao je. Poznati pobožnjak od potomaka Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, unuk Zubaira. Zaplakao je. Kažu, šta te je rasplakalo? Kaže, rasplakao me ajet u Allahove knjizi. Innama je takabbelu Allahu minel muttaqin. Allah prima samo isključivo od bogobojazni. Zašto sam ja cijeli život radio? I jesam li ja od njih? Ibnul Kajim, rahimehullahu ta'ala, je govorio, kaže, putevi za činjenja dobrih dijela, to kaže u svom dijelu Vabilo Sajib, kaže, putevi učinjenja dobrih djela su, kaže, bezbrojni. Ma ih puno. Ta lepeza je široka. Ali, kaže, problem nastaje, kaže, u čuvanju dobrog djela kada ga čovjek učini. Da ga ne pokvari.